Utorak je 4. juli. Slušate podcast Šta ima? I sa vama je ovoga jutra Aida Đugum i... Leila Omeregić-Ćatić, pa da odmah čujemo šta ima za danas. Zasjeda Vijeće naroda Republike Srpske. Glavni razlozi za sjednicu su veto Kluba Bošnjaka u Narodnoj skupštini na zakon u vezi s neobjavljivanjem odluka visokog predstavnika u tom entitetu, a zatim i o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH. No, pošto je Kristijan Šmit poništio ta dva zakona, tako je Klub Bošnjaka odustao od ranije najavljenog aktiviranja mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Alija Tabaković za Šta ima objašnjava. Sve dalje aktivnosti po nama na provođenju ovih vezano za ova dva zakona, dakle, predstavljaju ulazak u krivično djelo po našem mišljenju i mi ćemo tako izvijestiti i klub, ali i Vijeće naroda da mi obustavljamo sve dalje aktivnosti, dakle, vezano za ova dva zakona. Na sjednici će se ipak baviti zaštitom vitalnog nacionalnog interesa, ali za izbor članova za odbor za žalbe u Republičkoj izbornoj komisiji. I tako, ne mogu, a da ne najavim tekst kolege Predraga Zvijerca pod nazivom Šta ako Dodik pređe s riječi na djelo, koji se upravo bavi trenutnom političkom krizom izazvanom tim odlukama Narodne skupštine. Predsjednik Republike Srpske je izjavio da bi do nove godine ovaj entitet mogao organizovati referendum o svom statusu i kako dalje. Da li je moguće da Republika Srpska kao BH entitet raspiše referendum, odgovara doktor prava Davor Trlin. Ustav Bosne i Hercegovine ne daje mogućnost direktne demokracije. Nema tu ni referenduma, ni građanske inicijative, ni peticije, ni ničega. Ista situacija sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Ustav Republike Srpske s druge strane predviđa referendum, ima i zakon o referendumu građanskoj inicijativi, ali on je u principu savjetodavnog karaktera i više služi da se opipa puls naroda i nije obavezujući. Znači, ne može Republika Srpska, kao što ne može ni federacija, da raspisuje referendum o pitanjima iz državne nadležnosti. A tekst pročitajte na našem web sajtu slobodnaevropa.org i na društvenim mrežama. Bosna i Hercegovina je domaćin regionalnog sastanka o suzbijanju nedozvoljenog posjedovanja, zloupotrebe i trgovine oružjem. Na dvodnevnoj konferenciji u Sarajevu predstavnici cijelog regiona predstavit će do sada realizovane mjere. Arhiv Federacije BiH u znak sjećanja na genocid u Srebrenici organizuje u atomskom skloništu na Ciglanama u Sarajevu izložbu pod nazivom Underground, pod zemljom, koja će, pored fotografija, biti upotpunjena i javnosti po prvi put prezentovana sa originalnim ličnim predmetima žrtava te autentičnim audio i videomaterijalima. Također će uoči obilježavanja 28. godišnjice genocida nad Bošnjacima na Univerzitetu u Sarajevu biti održano predavanje o temi Učiti i svjedočiti genocid u Srebrenici u očima bosansko-hercegovačkih i australskih studenata. Počinje i biciklistički maraton Split, Knin, Bihać, Srebrenica pod nazivom Vukovar i Srebrenica da se ne zaborave. U Sarajevu danas konferencija Žene, mir, sigurnost, rodni aspekti politika izgradnje mira u Bosni i Hercegovini, a u Mostaru panel diskusija o ženama u sportu. Nevidljive sportistkinje naziv je panela na kojem će biti riječi o nejednakosti u plaćama i medijskoj pokrivenosti, o nedostatku podrške i priznanja, te o stereotipima i predrasudama. I to sve uprkos fantastičnim uspjesima sportistkinja. A kad se kaže 4. juli, većina se odmah sjeti Američkog dana nezavisnosti. Tog 4. jula 1776. Sjedinjene Američke Države su proglasile svoju nezavisnost od Engleske potpisivanjem Deklaracije o nezavisnosti. I za kraj ćemo u istoriju džeza, jer na današnji dan 1901. godine rođen je jedan od najvećih, ako ne najveći, džez trubač i džez muzičar. Louis Sačmo Armstrong sasvim je sigurno jedna od najznačajnijih figura u istoriji muzike. Hello, darling. This is Louis. A podsjetimo, 1964. Armstrong je snimio svoju najprodovaniju ploču Hello Dolly, čiji smo djelić upravo čuli, tada je postala broj 1 na listama pop muzike. I što se mene tiče, čao! Divna ti ova muzika i što se mene tiče, čao! Vozdrica! Do sutra!